Na 17. redovnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske raspravlja će se i o prijedlogu zakona o izmjenama i dopuni zakona o upravljanju otpadom po hitnom postupku, kao i o prijedlogu zakona o strateškom planiranju i upravljanju razvojem. Na dnevnom redu rada su i prijedlog zakona o studentskom standardu, o izmjenama i dopunama zakona o studentskom organizovanju, te prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o stočarstvu. Imamo nacrte zakona o utvrđivanju porijekla imovine i posebnom porezu na imovinu. To je prijedlog kluba poslanika SNSD-a. Imamo nacrt zakona o društvenom preduzetništvu Republike Srpske. Imamo nacrt zakona o izmjeni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, prijedlog narodnog poslanika Perice Bundala. Imamo nacrt zakona o izmjeni zakona o sjemenu poljoprivrednog bilja. To bi bili nacrti zakona, a što se tiče izvještaja, imamo konsolidovan izvještaj o izvršenju budžeta Republike Srpske za period 1.1.31.12.2020. godine. Zatim izvještaj o radu i financijski izvještaj za 2020. godinu Komisije za koncesije Republike Srpske i izvještaj o radu i izvršenju rebalansa financijskog plana budžeta U Fond solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu za period 1.1. do 31.12.2020. godine. Poslanik SDS-a u parlamentu Srpske Nedeljko Glamočak istakao je da je ova partija na sjednici kolegijuma bila suzdržana oko tačaka dnevnog reda, ističući da nacrt zakona o utvrđivanju porijekla imovine i posebnom porezu na imovinu u Republici Srpskoj nema efekta. On je kopija zakona iz Srbije, ali morate imati u vidu da u Srbiji postoji tradicija sudstva, vladavine prava, pravne države, nezavisnog sudstva i pravosuđa, a i sam proces privatizacije išao na drugi način u odnosu na sve silne zloupotrebe koje su bile u Republici Srpskoj. Ja ću vas podsjetiti da je jedna od vlada kontinuiteta ove političke opcije donosila i zakon i vršila reviziju privatizacije koja nije dala nikakav efekat. Da su mnoga sredstva od privatizacije trošena, da nikad nije bilo transparentno gdje, za koje namjene, kakav se efekt imali tih sredstava. Dodao je da je SDS drugim partijama dostavio svoj zakon o porijeklu imovine, koji je sveobuhvatan, odnosno od 92. do dana kada se imovina bude ispitivala.